Od 1. aprila počinje sa testiranjem, tako da gledamo da to završimo testiranje u nekom optimalnom roku, ali to ne znači da ako neko iz bilo kog razloga ne stigne da izvrši upis u tom vremenskom roku, ne može i kasnije. Sigurno da postoje slučajevi kad prijamo decu i malte ne 29. augusta ili 1. septembra. Nije ništa nešto preterano strašno ako neko iz opravdanih razloga ne može da izvrši upis ili testiranje u tom periodu. Ove godine se upisuju učenici u prvom razredu godište 2015. do 2016. znači od 1. marta 2015. do 28. ili 9. februara 2016. Procedura upisa je, može se izvršiti upis elektronskim putem i preko e-uprave ili sajta škole. Roditeljima je to već poznato, ali u svakom slučaju i za one koji ne mogu iz opravdanih razloga da izvrše na takav način prijavu svog deteta i upis, mogu i telefonskim putem, mogu da dođu i neposredno ovde u školu, sigurno će biti upisani i informisani o svemu što im je potrebno za upis. Upisivanje elektronskim putem ili putem sajta škole nije potrebno da roditelji dolaze u školu, da se maltretiraju. Svi podaci koji su potrebni za upis mi povlačimo automatski, baza povlači, tako da ne moraju da se maltretiraju da idu do vrtića, do doma zdravlja i tako.